U povodu ovih navoda oglasio se i lider stranke Pravde i pomirenja Usame Zukorlić. On je istakao da su obducenti iz Sarajeva i Hamburga uzeli uzorke za patološko-toksikološku analizu radi definitivnog rasvjetljavanja uzroka smrti njegovog oca, Muamera Zukorlića. Na društvenim mrežama je napisao da je uzimanje uzoraka urađeno nevezano za proces višeg tužilaštva u Novom Pazaru i da testiranje u Sarajevu i Hamburgu finansira porodica. Ono što jeste tačno da su u dokumentima tužilaštva imali samo status posmatrača. Zato tužilaštvo službeno ne zna ništa o tome dok im ne dostavimo rezultate. Razlog su ograničenost zakonskih regulativa Republike Srbije, napisao je Zukorlić.